Hoću da vam kažem da naša kompanija realizuje jedan veoma značajan poduhvat, a to je realizaciju investicionih objekata od Triglava do Crnog mora. Otvorili smo Interkontinental u Ljubljani i tu nam je mnogo pomogao gradonačelnik Ljubljane Zoran Janković, koji je danas naš specijalni gost i molim da ga pozdravite. Takođe, za 7 dana otvaramo shopping mall u Varni, 120.000 kvadrata i 110 miliona evra smo uložili. Takođe, nadam se da ćemo uskoro početi realizaciju shopping malla u Sarajevu, da ćemo početi sa realizacijom objekta u Skoplju i Zagrebu, a što je najvažnije, moram da vam kažem da očekujemo i u Beogradu da dobijemo dozvolu za Interkontinental i za shopping mall Delta Planet. Da se zahvalim vama i vašem predanom timu koji je učinio zaista ozbiljne napore, o čemu ja mogu da svjedočim da do ovog dana danas dođe i naravno trebamo da obezbedimo potpuni uspjeh ove ovde destinacije. Ovo jača naše uvjerenje da smo na pravom mjestu i da Banja Luka ima svoje kretanje. Republika Srpska koja nesumnjivo nas vode ka onim mjestima u kojima je dobro i ugodno živjeti. Ovo je sastavni dio našeg života, ovo ne mijenja samo način života ovde, ovo je novi civilizacijski doprinos. U svakom slučaju želim uspjeh kompaniji koja je očigledno regionalni lider i koja može da uradi ovakve projekte na svakom mjestu regionu.